njihov tabijat, priroda koju Allah dželle šanuhu stvorio svakog čovjeka razlikuje se od čovjeka do čovjeka. To je normalno. I da je Allah dželle šanuhu ostavio din islam, da se on kroji po htjenjima ljudi, a mi bi imali milione verzija islama. Jer je čovjek po svojoj prirodi takav da voli da nešto bude shodno onome što on ima u svojim prsima. Njegove volje. Međutim, Allah dželle šanuhu mudro je ostavio da dini islam i njegova širina i njegova sveobuhvatnost sa svim propisima, objavom, onim sa čime su došli islamski učenjaci, vadeći propise, razna mišljenja iz hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji često su mogli da se razumiju na više načina, u toj svojoj širini Allah dželle šanuhu je dao da svi ljudi čistoga srca mogu da se uklope u tu Allahovu dželle šanuhu prirodnu istinsku vjeru. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, koji je bio poznat po tome da mu je Allah dželle šanuhu dao da sa malo riječi mnogo kaže. Utije džavami al kelim. Kao što je došlo u vjerodostojnom predanju, da mu je dato da sa malo riječi može mnogo kazati. Pa je kazao, alejhi salatu wasalam, kale el hanifijetu samha. Allah dželle šanuhu najviše voli vjeru na kojoj je bio Ibrahim alejhi salam. Jer Allah dželle šanuhu, kada su se pitali ljudi da li je bio Ibrahim židov, da li je bio kršćanin, na kojoj vjeri bio? Pa Allah dželle šanuhu odgovara u suri Ali Imran i kaže: Ma kana Ibrahimu jehudijan wala nasranijan, walakin kana hanifan musliman wama kana min al mušrikin. Ibrahim nije bio niti židov, niti kršćanin. Ali je bio čiste iskonske vjere. Jer na arapskom jeziku hanifan znači iskonska vjera. Pravi, čisti monoteizam koji je Ibrahim ispoljavao Allahu dželle šanuhu, oslanajući se samo na njega, vjerujući samo u njega, i predaje koje dolaze do nas o Ibrahimu alejselamu potvrđuju sve ono što ja govorim. Musliman wama kana min al mušrikin. Pored toga što je bio iskonske monoteističke vjere, bio je Allahu dželle šanuhu predan rob. Šta god bi Allah dželle šanuhu tražio od Ibrahima alejselam, on nikada ni trenutka nije oklijevao da to uradi. Još kao mladić je pokazao svoj monoteizam. Pa znate onu raspravu između njega i njegovog babe. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً. U ovim ajetima Allah dželle šanuhu nam prenosi raspravu njega i njegovog babe još dok je mlad bio, mladić. I kad reče Ibrahim svome babi, svome ocu Azeru, أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً, čudi se Ibrahim kao mladić jednom punoljetnom čovjeku koji je bio vođa plemena u Mekke. Zar uzimaš kipove za svoje bogove? Inni arake wa qaumaka fi dalalin mubin. Ja zaista vidim tebe i tvoj narod da ste vi u očitoj zabludi. I onda na jedan pametan način, logičan način, želi da prikaže svome narodu šta je to vjera u Allaha dželle šanuhu. Pa izaziva kod njih emocije. Hoće da ih, kao što se u našem narodu kaže, navuče na tanak led. Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba qala hada rabbi. Hoće da priđe im sa njihove strane gledišta. Ljudi ponekada žele da nekoga uvedu u islam. Ne gledajući na kojom je stepenu ili uopšte šta vjeruje taj čovjek koji je pred njim. Pa svakome žele da priđu na isti način. To je neispravno. Ne možeš na isti način prići čovjeku koji je katolik, katoličke vjere, i razgovarati sa njim o vjeri, i onome koji ne vjeruje u Boga nikako. Ateisti.
Ibrahim kada je ugledao, kada je pala noć i oni su sjedili, njegov narod i njegov babo tu, on je ugledao zvijezdu i onda povikao, ovo je moj gospodar. A Ibrahim tada, braćo moja, po konsenzusu mufesira, nije vjerovao da je to njegov Bog, nego je htio da izazove njihove emocije. Jer su oni vjerovali šta god bi bilo veličanstveno, pa makar isklesali svojom rukom, pa to nešto lijepo izgledalo, oni bi to smatrali Bogom. Pa veli, kad već to smatrate Bogom, onda je preče da smatrate zvijezde na nebu koje su pokovale onaj mrklu noć i onako u skladu stoje lijepo svaku noć, lijepo poredane, pa preče da to obožavate. Falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Kada zvijezde zamaknuše, dođe zora, kaže, ja uistinu ne volim one koji zalaze. Ne volim one koji nestaju, koji izgube moć. Jer Allahova moć nad svojim stvorenjima je stalna, konstantna. Kulle jevmin huwa fi še'n. Kaže uzvišen u suri Rahman, svakog dana Allah dželešanuhu radi nešto. Obdržava život biljaka i živih bića. Obdržava bez jednog stuba ogromna veličanstvena nebesa, da ne padnu na ljude. Jeste li se ikad zapitali, ova atmosfera iznad nas, monosfera i ovaj zid koji nas spašava od svih meteora i drugih tijela koje prolaze kosmosom, prolaze našom galaksijom i udaraju zemljinu atmosferu. Jeste li se pitali kako to opstoji u zraku? Veliki taj omotač i štit za ljude, a nema nijednog stuba. Kako uopšte zemlja opstoji u svemiru? Kako se u skladu pomjera u 24 sata se obrne jednom oko svoje ose? To Allah dželešanu sve obdržava. Pa Ibrahim njima kaže, ja ne volim one koji gube moć. One su bile prelijepe u toku noći. Međutim, kada je došla zora, pobjedila je zvijezda. Onda ide na veću stepencu. Prebacuje se i kaže, فَلَمَّا رَأَ الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّ هَذَا أَكْبَرُ. Pa kad ugleda sunce, a ono pobjedi zvijezda nakon što je zora izašla, kaže, ovo je moj gospodar, ovo je najveći. Znači veći je zvijezda, jači i فَلَمَّا أَفَلْ. Ali sunce zađe. I njegova energija i njegova snaga zađe. Kale ja qaumi inni bari'u mimma tushrikun. Kaže, moj narode, ja sam čisto od onoga što vi Allahu dželle šanuhu pripisujete. I onda dalje ide i daveti, poziva svoj narod u monoteizam. Ibrahim a.s. nijednog trenutka se nije oklijevao u toj svojoj monoteističkoj vjeri, iako je nekoliko puta njegov lični život bio u velikoj opasnosti. I onda Kur'an nam opisuje najveći moment, znači njegovog iskušenja, kada ga njegov narod zajedno sa svojim babom stavljaju u prvi katapult koji je napravljen u istoriji čovječanstva, u ljudskog roda. Prvi katapult je napravljen onda kad je njegov babo naredio svom narodu da napravi katapult, nakon što nisu mogli da priđu ogromnoj vatri, pošto je bila velike temperature i puno su je podložili, pa da ga bace svojim rukama jer bi spalili svoja lica. Pa su onda morali da naprave napravu koja je kasnije dobila naziv katapult, koja bi bacila Ibrahima. Jedna od zanimljivih rivajeta koje pokazuju 100% oslonac Ibrahima, ali i na svog gospodara, i vjerujući da ga Allah dželešanu nijednog trenutka neće napustiti, dolazi mu Džibril a.s. i kaže mu, imaš li kakvu potrebu? A on svezan na katapultu i samo što nije bio bačen u vatru. Pa mu Ibrahim a.s. odgovara, što se tebe tiče, nemam potrebe za tobom. Imam potrebu za svojim gospodarom. Osjeca se konopac, biva bačen u vatru, međutim, na iznenađenje sviju, ta vatra ne samo da je hladna, nego i spasonosna za Ibrahima. Allah dželešanu kaže, وَقُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ. O vatro, reko smo mi, budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Tako da, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u ovome hadisu pojašnjava ili daje odgovor adekvatan koju Allah dželešanuhu vjeru najviše voli od svojih robova. Upravo tu iskonsku Ibrahimovu vjeru koja je lahka. As-samha znači lahka, braćo moja.
Din i islam, Kur'an i Kerim, nije spušten da se ljudi pate. Nije spušten da ljudi zbog Kur'ana tuguju, da zbog Kur'ana budu u tjeskobi, da zbog Kur'ana i privatanja vjere da im se strovale na pleća brige i tuge sa kojima se ne mogu nositi. Kur'an je došao apsolutno suprotno toga. Taha ma anzalna alejke al-Qur'ana li tešqa. Kaže Allah dželle šanuhu, Taha, mi ti Kur'ane objavljujemo da se ti mučiš. Kur'an i Kerim je došao da bude uputa, da razgali ljude, braćo moje. Zove me čovjek prije 2 dana iz jedne zapadne zemlje i žali mi se na svoj džemat. Kaže, mjesecima sam izlazio sa džume namaza od svog efendije. Kaže, izađem iz džume namaza nervozan. Izađem nakon predavanja, ja pun srdžbe i ljutnje prema ljudima koji susreće na ulici. Zašto? Zato što mu je neuk čovjek, neuk insan, predstavio din i islam da je to nešto preteško. Da je to samo za par ljudi, samo će 3 čovjeka ući u džennet i njih čekaju prostranstva koliko nebesa i zemlja. To sta samo 3 čovjeka koja će biti na nepreglednoj dolini. Kada alejhi salatu vesselam pogleda na jednu dolinu na sudnjemu danu i vidjet će, kaže, crnilo od ljudi između 2 velike doline, nepregledne. Pa će reći Allahov poslanik, ovo je moj umet. Pa će u meleci doći reći, ovo nije tvoj umet, ovo je umet Musa alejhi salama. Pa će pogledati na drugu stranu, pa će vidjeti neizmjerno veću skupinu ljudi. Neizmjerno veću skupinu ljudi nego što je bila ova crnila miliona ljudi. Umeta Musa alejhi salama. Pa će mu biti rečeno, ovo je tvoj umet. Ovo je tvoj umet. Allah dželle šanuhu u suri Waqi'a kaže, a oni prvi, uvijek prvi, to su prvaci u svemu. To su stanovnici Firdeusa prije nego što uđu u Firdeus. Na njihovom ponašanju, na njihovom ibadetu, na njihovoj vjeri, na njihovim ponašanjima i riječima koje oni izgovaraju. Ti primjećuješ stanovnika Firdeusa prije nego što on uđe u Firdeus. Thulletun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Puno će ih biti iz prijašnjih naroda, iz prvih generacija, a malo će ih biti iz posljednjih generacija. Međutim, oni drugi vjernici kojima Allah dželle šanuhu priprema oprost na sudnjemu danu, to su oni koji se bore. To su oni koji ulaze u hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, yawmun lana wa yawman alejna. Jedan dan za nas. U jednom danu smo pobijedili šejtana, svoj nefs. U drugom danu je naš nefs pobjedio i šejtan nas je pobjedio. Takvima Allah dželle šanuhu zbog borbe koju su činili na ovome svijetu sa svojim strastima, sa svojim prohtjevima, sa prokletim iblisom, sprema oprost i taj između njih i oprosta Allaha dželle šanuhu ništa ne može da stoji. Allah dželle šanuhu za takve kaže thulletun min al-awwalin wa thulletun min al-akhirin. Njih će biti mnogo iz prijašnjih generacija i mnogo iz onih koji su kasne. Braćo moja, umet islama, to su milijarde ljudi. Dženneti su pripremljeni za takve ljude. Dženneti su pripremljeni, braćo moja, čak za onog čovjeka miskina, onog jadnika koji u našim očima ne predstavlja ni koliko trun grušice, koji je jednom u životu rekao iskreno la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. I za njega Allah dželle šanuhu nešto pripremio. Pa će i njega jednoga dana izvati iz džehennema, pa će ga staviti u džennet. Nemojmo tjeskovno razmišljati kada gledamo na Božje robove. I kaže mi taj čovjek, izašao sam sa zadnje hudbe i rekao sam sebi, nikad više tu neću ući, kada sam čuo da je taj moj efendija hatib izdvojio samo, kaže, nekolicinu ljudi koji će uspjeti, koji ne, kaže, nikome se ne priklanjaju. To su, kaže, ponosni Allahovi robovi. Do duše na socijali. Oni su ponosni, nikoga oni, znači, nikome oni ne kleću. Znaš, kao da mi, ostali muslimani, nekome klećemo mimo Allaha na koljena. Ne znam ja gdje su oni te vidjeli filmove gdje mi kleknemo nekome na koljena mimo Allaha dželle šanuhu.
Ali oni to zamišljaju u svojim glavama. I kaže, to mi je bio okidač da ja to napustim, da proreko, Allah ti dao svako dobro. Allah je prepoznao u tebi hajra dovoljno da ti otvori oči da ideš negdje drugo. Da čuješ šta je Islam, brate moj. Jer Islam je lahak. Niko se, kaže alihi salatu wasalam, nije pohrvao sa Islamom. Znači imate prvake svijeta u hrvanju. Znači nikako nije lako sa njima. Ne možeš mu prići, on to odmah baci. Znači ti misliš da ćeš ti njemu nešto uraditi, upravo ono što ti misliš, kad ispružiš ruku, ta ruka leti preko njega. Zamislite, sada imate ljude, hoće da se hrve sa Islamom. Hoće on da Islamu dokaže da je on jak. To ne možeš, brate. Onaj koji se najviše Allaha dželešanu bojao je stalno činio dovu govoreći ja muqallibel qulubi thabbit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u Islamu. Zašto? Zbog slabosti naše koji mi imamo u sebi. Mi smo slabi, osim sa Allahom dželešanu. I ona uputa koju ti Allah dželešanu dao ti je iz njegove neizmjerne milosti prema tebi. Tebe je izabrao. Što te je izabrao? To on subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Na tebi je da mu budeš zahvalan na tome i da čuvaš to kao što se čuva najdragocenije ono što imaš u svome životu. Zatim od Abdullah ibn Amra kale arba'u hilalin idha u'titahunna fala yadurruka ma uzila anka min ad-dunya. Od Abdullaha ibn Amra da je rekao, kaže 4 hilal, to je min al-ahille, 4 svojstva, 4 stvari koje su stalno pri tebi. Ako ih budeš imao kod sebe, mimo toga neće ti škoditi, štetiti, šta god drugo nemaš od dunjaluka. Ako imaš ovo 4. Prvo, husnu halika, lijep moral. Lijep moral je, braćo, stvar među rijetkim stvarima koje Allah dželešanu neće dozvoliti da propadne nagrada onome ko se lijepo ponaša. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vođa, imam bogobojazni, imam onih koji su stajali po cijelu noć na noćnome namazu, vođa onih koji su plakali na seždi, vođa učača Kur'ana. Znači nema ni jedna vrata na koja možeš pokucati naspram Allaha dželešanu da mu se približiš, a da naš poslanik nije bio prvak u tome. Od borbe na Allahovom putu, od zekata, od sadake, od milostine, od ibadeta, od noćnog namaza, od učenja Kur'ana, svih vrsta nafila. Međutim, kaže inna aqrabakum ilayya wa ahabbakum ilayya yawm al-qiyamah ahsanukum khuluqa. Najbliži men na sudnjemu danu i ljudi koji ću ja najviše na sudnjemu danu voliti su oni koji se budu lijepo ponašali. Ti će biti uz mene. Sve što ti je moral i tvoje ponašanje ljepše i blaže, sve ćeš biti bliži Allahovom poslaniku na sudnjemu danu. Zatim kaže u'ifafu tu'me, da ti bude zalogaj čestit. Ako ti bude zalogaj koji unosiš u svoja usta čestit, halal, onda je velika mogućnost da između tebe i Allaha dželešanuhu nema nikakav zastor, nema nikakva zapreka ako ga nešto upitaš da će ti dati. Jer, braćo moja, sve u životu možeš poredati. Sve ti može biti po tamami. I da nas pretekneš, brate moj, u svemu što mi radimo. Ali ako ti tvoj zalogaj ne bude halal, neće ti Allah dželešanu primiti dovu, makar mu dovio cijelu noć, cijeli dan. Makar te vidjeli u mihrabu, poslanikovog mihraba u Medini, kako cijelu noć sipa suza za suzom niz tvoju bradu, niz tvoja pleća, neće ti Allah primiti dovu. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, čovjek, kaže, ići će pustinjom
bit će putnik. A vi znate da se putniku ne odbija dova. Pa Allah dželešanu shodno opterećenju čovjeka, sve što je čovjek opterećeniji, sve mu lakše prima njegove ibadete. Pa nije ista nagrada kada tavafiš u helikopteru i kada tavafiš pored Kjabe u onoj gužvi. Iznojiš se 50.000 puta u minuti. Znači samo znoj preko znoja izbija. Nije isto. Nije isto kada između Safe i Merve te neko gura u kolicima, ako nisu potrebi ti platiš, halal ti. On te vr, za 10 minuta sve obavio. I nije isti onaj koji hoda i trči tamo gdje Hazreti Hadžera trčala i ubija, od umali mozak te ubija onaj mermer kad petama dolu udaraš od trčanja. Nije isto, nije ista nagrada. Kaže sallallahu alejhi ve selleme el ajru bi qadri al mashaqqa. I to je usulsko pravilo. Da je nagrada kod Allaha dželle šanu shodno opterećenju koje čovjek doživi u određenom ibadetu. Zbog toga Abdullah ibn Mes'ud i ostala skupina abida od ashaba često bi davali savjet i govorili: o muslimani, klanjajte u dugim zimskim hladnim noćima i postite u dugim ljetnim toplim danima na filu. Zašto? Kaže, zato što te dvije stvari vidim da su najveći štit od džehennemske vatre na sudnjemu danu. Zašto? Zato što je to teško. Teško je najveće u hladnoj noći, nema grijanja. Ustad, brate, ledenom vodom se abdestite. I onda nakon toga stat na namaz. Pa spustiš glavu na seždu, postiš kako te od hladnoće trni čelo. To nije lako. To ko uradio veliku stvar. I nije, Boga mi, lako na filu kad je 18,5 sati od zore do akšama, 38 stepeni na polju, a ti se sehuriš, kažeš bismillah. Nije lako, ali to štit. Ovaj čovjek miskin, sav raščupan, gladan, žedan, ide na jahalici, putnik, pustinjom, diže ruke Allahu dželešanu i govori ja rab, priznaje Allaha dželešanu da mu je on gospodar, da ga on stvorio. Govori riječi monoteizma koje su ključ uspjeha na sudnjemu danu. Džabati dobrih dijela odavde, od mešrika do Magreba. Ako ne vjeruješ u Allaha dželešanu na sudnjemu danu, ti to neće koristiti po konsenzusu islamskih učenjaka i prvih i zadnjih. Nemaš la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Allah ti bio na pomoći, ali pomoć ti na sudnjemu danu nema. Ovdje, zbog apsolutne pravde koju Allah dželešanu spustio na svoje robove, da onaj ko bude radio dobra djela, Allah dželešanu na ovome svijetu, pa makar ne bio vjernik, daće mu lijep život. Ljudi će ga hvaliti, vratit će mu dobro dobrim i tako dalje. Na sudnjemu danu, prvo da bi čovjek mogao da stane pred svog gospodara i da ga Allah dželešanuhu upita i da na kraju postoji mogućnost da mu kaže: grobe, idi, oprostio sam ti, jeste ključ la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Čije je srce toliko dovoljno oholo da ne priznaje gospodara svjetova, on nema ništa da traži na sudnjemu danu. Džaba mu sve veze i džaba mu sve opcije i sinovi i zlato i blago. Neće to kod Allaha ništa vrijediti. I ovaj čovjek govori ja rab, da mu pomogne. Pa se poslanik čudi među ashabima. Kaže, kako da mu se Allah dželešanu odazove? A kaže, odjeća mu haram. Drpio negdje. Hrana mu haram. Prevario nekoga. Uzeo nekoga, pozajmio nekome pare, pozajmio mu 500, a hoće 600. Kamata. Lihvario. Uzimao bi gajri hak, tuđi imetak. Prevario državu. Prevario svog gazdu privatnika. Prevario svog radnika. Umjesto da mu isplati 800, on mu platio 750, tako 20 radnika. I njemu bup. Koliko? 1000. Kaže, alhamdulillah, dobar. Ništa kaj nisu osjetili. Nisu oni osjetili. Osjetit ćeš ti, brate. Osjetit ćeš to dobro.
Kaže, nema se. 4.000 kad uđe u kuću, do 15. donekle. Od 15. do 30. kaže, odem kod majke, doručkujem. Aha, 4.000 ti ne može biti. Zapitaj se, brate. Mešrabuhu haram. I piće nije mogao budala. Nije mogao ni piće da nađe vodu da mu je halal. Morao je neđe i to mahnt. Osladi se, brate. Jedna krađa, druga krađa, treća. Kaže, ja ako ove sedmice ništa ne pljahnem, kaže, nisam dobar nikako. Neću, kaže, biti dobar. Brate, evo imaš, Allah ti dao. Ne, kaže, ja moram, ovisnik postao. Fa anna yustajabu lahu. Kaže poslanik, pa kako da mu se Allah odazove? Ogudije bil haram. Kaže, čak i nahranjen na haramu. Odrastao tako. One sve salame što je jeo, sve ono haram bilo. Što je babo krao, brate, iz preduzeća. Naftu. I u kanister. I ode tamo i proda komšama. Totmast, ulje, ovo ono, svašta živo. Nekakva je država. Svi kradu, mogu i ja. To, brate, samo tako. Ali tvoje dijete, ono odrasta u haramu. I ti vidiš ono za 25 godina podivlja. Ne možeš ga zauzdat. Šta mi bio od nakog lijepog djeteta? A ti si ga pripremio za to divljanje, brate. Nisi mu davo halal zalogaj. Imam Buharija, lahak jedan primjer koji će nam sve ovo onaj u suprotnom kontekstu približiti. Imam Buharija je bio čudesan čovjek. Prvo, braćo moja, sa 11 godina oslijepio totalno. Dobio bolest sa 11 godina, ništa nije vidio svojim okom. Nijednim. Samo oslijepio i to je česta bolest prijašnjim generacijama i dan danas po Egiptu zbog manjka njihove brige o medicini, tako ljudi izgube vid po selima, ne ode doktor, oslijepi. Inače, to se može izliječiti, ali tada nije moglo. I njegova majka nije izgubila nadu Allahu milost. Iako su doktori tada heći mi rekli, nema od tvog sina ništa. Ona je digla Allahu dželešanu ruke i dovela. Dok nije usnila poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, koji je obavijestio nju da ustane i da ode svome sinu da je on progledao. I tako se i desilo. Nakon toga imam Buharija imao čudesan hifz. Pamtio je sve senede koje je poznavao hadisa perfektno kao što mi pamtimo svoje ime i prezime. Radilo se, braćo moja, o desetinama hiljada hadisa gdje prenosi ovaj od ovoga, on do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve i svaki hadis ponaosob je znao ime i prezime, ko je on, šta je radio, koje mu je zanimanje bilo, je li mogao pogriješiti, nije, je li bio mutljađija, nije, sve znao. Kad su ga jednom pitali, odakle ti to? Šta misliš, šta si ti to u životu učinio pa da imaš tako jak hifz? Kaže, najvjerovatnije to što moj babo nije ni jedan dinar unio u svoju kuću, a da nije znao kako je zaradio. I mi se danas čudimo, djeca nam ne mogu ništa zapamtiti. Ni mi ne moramo ništa zapamtiti. Ne može, kaže, brate, u glavu mi kaže nijedan ajet. Istjeraj to, brate, iz glave. Udri nečim. Ako ne može. Zatim, wasidqu hadith. Treće, prvo je znači lijep moral. Drugo, da ti je halal čestit zalogaj. Treće, istinoljubiv govor. Istinit govor. Ako ti fali nešto od dunjaluka, pa ti istinoljubiv, imaš iskren govor, lijepo ponašanje, halal ti zalogaj, a bit će ti otvoreno, ja ti obećavam. Ono što sam svojim očima mogao da vidim u kratkom životu, ljudi, da Allah dželešanuhu daje onima koji imaju lijep moral, česti zalogaj i iskreno govore, daje im ono što ne daje drugima. I to se da primijeti, braćo moja, da ljudi koji imaju ovakve osobine, da im Allah dželešanuhu otvara puteve na fake kako ne bi otvorili. Evo vi prvi. Sutra trebaš radnika. Trebaš nekoga da stane pored tebe u tvom biznisu. Hoćeš li zabrat nekog mutljađu? Nekoga ko zna preveslat svakoga. Ali prevesla ga jednom, brate. On prevesla jednom, drugi put neće. Ili ćeš uzeti čovjeka sa ovakvim osobinama? Uzeti ćeš čovjeka sa ovakvim osobinama. Pogotovo što je danas sve ređe i ređe ovakvi. Pa onda se takvi traže. Takvi su traženi.
I onda oni Allah dželešanu takvima dadne, a ovo su sve osobine za koje ne trebaju pun džep para da bi ti ovo imao. Lijepo ponašanje, da bi se lijepo ponašao, ne moraš biti bogat. Nasuprot. Upravo manjkavo stanje, finansijsko, čovjeka često može dovesti do toga da bude lijepog ponašanja. A često oni koji imaju pune džepove, Boga mi, teško sa njima. Osim kome se Allah dželešanu smiluje. Wa hifzu amane. 4. stvar, čuvanje emaneta. Čuvanje emaneta, moja braćo draga, pitajte me šta znači čuvanje emaneta. Pa možda ni ja neću znati reći šta to znači. To je prva stvar koja će se podići od umeta. Od nauke prvo što će se podići jeste nauka o nasljednom pravu. To je najteže održati. A što se tiče osobina, prvo što će se podići od ljudi jeste emanet. Ne možeš mu ništa povjeriti. Šta god da mu povjeriš, iznevjeri. Ništa o čuvanju emaneta neću ništa reći. Allah mi stid me našeg stanja, jer toliko su ljudi zanemarili ovu osobinu. Toliko to se smatra ležernim. Pozajmica para. Drugi neki emanet. Ne materijalne prirode, nego drugih priroda. Čuvanje emaneta tajne čovjeka koji ti je dao tajnu. Povjerio ti se. To sve emaneti, braćo moja, koje ti nosiš svojim prsima. To se danas tako gazi. To je danas tako u modi da to da je to za dobre žalosti. Znači nije ni za sedmice, ni za četveresnice, to je za godinu dana žalosti, za redom. Iz dana u dan. Da nas Allah dželešanu zaštiti i popravi stanje. Sve dok se umetu ne vrati emanet, povjerenje, nema napretka. Hatme svaki 3. dan kad bi činili. Nema ove osobine, nema hajra u nama. Kako ćeš se sutra osloniti na nekoga? U najmanjoj stvari. Još to je žalosno što svaki malo čuješ da je brat musliman drugog brata muslimana prevario u poslu. Pa to srce da te zaboli. Brate moj, bolje se kloni pijaci. Kloni se biznisa. Nemoj dozvoliti da te biznis odvede u džehennem. Biznis, brate, budi milioner. Allah ti otvorio, Allah ti dao milijarde. Nemoj bolan preko toga pravi sebi most do džehennema. Bolje se odmakne. Čovjek je zakido u doba tabina, zakido na kantar, na vagi. I prije je bila vaga koji dan danas oni stari na pijacama, 2 lisca ovako imala, 2 jezika. I sad stavi se ovdje voće ili povrće, a tu se stavi mjera jedinica za vaganje. I uglavnom, ovo je pravda, ovo je dobročinstvo. Ovo je nepravda. Ako je ovdje roba, a ovdje je mjera za vaganje, jedinica za vaganje. Znači, ovo je šta? Pravda, ovo je dobročinstvo, ovo je nepravda. Ovaj insan, braćo moja, kome ja govorim, često je znao zakidat na vage. Danas imate ljude, zalijepe ispod tog dijela gdje zalijepe par novčića. Kaže, za 10 godina nek zaradim 100 maraka na tim novčićima, što ću, to je možda 20-30 grama. Ne primijeti se to. Kaže, meni je to dobro. Moj brate moj, da ti znaš šta si ti novčićima uradio, što si zalijepio ispod. Tom čovjeku su došle smrtne muke i došli da mu uče telkin pred smrt. Da ga nagovaraju, podsjećaju, da izgovori la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Kad god mu kaže rekli, on krene da izgovori i zašuti. Allah dželešanuhu spasio mu život i vratio se od te kome i te bolesti, ozdravio.
Pa ga upitali ti prisutni, kasnije. Kaže, što kad god si htio da izgovoriš šehadet, nisi uspio. Kaže, tako mi Allaha, kad god, ja sam vas čuo šta vi govorite, kad god hoću da izgovorim šehadet, dođe onaj jezičak sa vage i kaže, prisloni mi, jako se prisloni na moj jezik i ne da mi da izgovorim. I ta se priča proširila Bagdadom i Kufom i ostalim pokrajinama islama. I kaže, tada su, kaže, mnogi trgovci ostavili trgovinu zbog toga. A oni koji su ostali na pijaci imali su jedan lijepi stari bošnjački običaj. Ja sam ga zatekao kod nekih trgovaca. Kaže, brate, sam sebi izvagaj. Ne interesuje me. Kaže, stavi koliko hoćeš. Ja ti, kaže, neću izvagati. Neću, kaže, emaneta na sudnjem danu. Kaže, ljudi su šta? Stavljali vage, donese voće, povrće, stavi kilu, dvije, koliko stavi i dođe mušterija i on sam sebi vaga. Kaže, mene ne pitaj. Ja za vagu ne znam. Koliko ti sebi kad izvažeš, stavi u kesu i ostavi, kaže, pare, mene ostalo, kaže, ne interesuje. Emanet se, braćo moja, izgubio. A onaj ko čuva emanet, jedan je trgovac bio u Tuzli dole. Ne znam da li se i dalje bavi trgovinom, ali bilo je ovo prije jedno 17-18 godina. Nikada nije vagao svojom ruku. I kad ti sebi izvažiš, i on te pita jesi izvagao, je li dovoljno? Kaže, jest. On uzme svojom šakom, ako je groz, uzme cijeli groz šakom i stavi na ono što si ti izvagao, kada je sad kupi. Uvijek je tako radio. Svi su mislili da će propast. Znaš, jer nema, sve se u Fening radi, ko pijaca. Jer ima još prodavnica u tom naselju pored njega. Svi su ostali, zatvorili svoje prodavnice, samo on ostao da radi. Jer mu Allah dželešanu dao bereket. A nije htio da prodaje duhan i alkohol. Kaže, Almire, mjesecima sam sanjao kako unosim pive u prodavnicu. Sanjam. Jer kaže, Allah me ispočetka iskušao sa čime? Dođe mi momak, pitam, imaš li tuzlansku pivu? Ja kajem, nemam. Kaže, dobro. I on ode prodavnicu do mene, kupi jednu pivu i podmiri se za 30 maraka ono što ima i kod mene. A prvo pita za pivu. Kaže, vjeruj mi, igrao sam kolo sa cigarama. Kaže, kutije cigara u kolu, ja sam njima kolo igrao. Usnu. To je tolika obsesija, ali sam rekao sebi, nećeš unijeti crkvu, makar crkvu. I nije unio Allaha. Kasnije sam gledao svojim očima. Ode mladić, kupi pivu u onoj prodavnici, drugođe ima pive, stavi pod pasu i dođe druge stvari kupi kod njega. Ali prvo iskušenje. Nema bez iskušenja. Nema bez iskušenja. Hoćeš veliku deredžu. Hoćeš da Allah ostavi spomen na tebe, a da te prije toga ne iskuša. A maša Allah. Ti bi, znači, u BMW-u da se vozikaš, da ti nikad ništa ne ubode i odmah direktno u Firdeus. Još da te na sudnjem danu čeka BMW. Pa ne može, brate. A moraš biti iskušan. Znaš zašto moraš biti iskušan? Zato što upravo život na ovome svijetu jeste iskušenje. I nemoj ga nikako drugačije razumjeti. A ga budeš na drugačiji način razumio. Da on nešto drugo, nešto, znači taj period tvog života, da je to mjesto uživanja, rahatluka. Ti se napati duplo. Napat ćeš se psihički, a nećeš biti pošteđen iskušenja. Jer nema roba koji je živio na ovom svijetu, a ne bio iskušan. A onaj ko shvati da ovaj svijet iskušenje, on već ima prednost, advantage. Zašto ima prednost? Zato što on shvata filozofiju ovog života. I zna kako da se ophodi ishodno iskušenju kojima dolazi. Završit ćemo sa hadisom od Ebu Hureyre radijallahu anhu. Da je rekao, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tadruna ma aktharu ma yudhilu nar. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam imao razne metode u odgoju ashaba. Nekada su on njega pitali, a je on njih odgojio da ga ne pitaju. Osim kad stvarno moraju. Tako da ashabi koji su bili svakodnevno sa Allahovim poslanikom nisu postavljali pitanje. Iz više razloga. Ali prvenstveno zbog edeba naspram poslanika alejhi salatu vesselam. Nisu mu dosađivali. Nisu mu bili naporni.
Pa bi se, kaže, obradovali ashabi iz Medine kada dođu bedevije iz pustinje, kaže, obradovali se jer znaju da bedevije nemaju toliko lijepog ponašanja i da su radoznali. Pa kaže, počnu da ispituju Allahov poslanika. I to bi ashabe obradovalo, kaže, ne prebacuje se nama, oni pitaju, a mi slušamo odgovore. Jedna od metoda Allahov poslanika jeste da bi on pitao ashabe nešto o vjeri. I zbog njihovog morala i njihovog ahlaka koji su naučili od Allahov poslanika, njihov odgovor bi uvijek bio Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Braćo moja, sjedi pred tobom čovjek brdo znanja i ne može od tebe da dođe do riječi. Ti pucaš fetve i samo se kraju jel' brate, tako je? On jadnik, ono iz kurtoazije, iz ponašanja. Jes, brate, tako je. Opet on. Jedna fetva, druga. Već on poslao depešu na istok, na zapad riješio sve problematiku. Sjeverno, južni, koliko ima strana svijeta? 6. I to, ovo što ste zaboravili, a 5. i 6. strana su najvažnija, donja i gornja. On je riješio sve strane svijeta. I one znane ljudima i neznane. I samo se okrene prema ovom čovjeku. Kaže, jel da sam dobro, a? Ja sam potrefio. Brate moj, ti sve uradio. Samo tražiš pečat. Braćo moja, kada ste u sjelu sa čovjekom koji je vidno učeniji od vas u vjeri, nemojte plaho fetviti. Nemojte. Pa kaže, ja moram da izazovem neke teme, hoću da pokrenem hajr. Pa upravo možda vaša šutnja tada, pogotovo njegova šutnja, u određenim momentima je hajr za ljude u tom momentu. Ne znaš ti šta on želi s time, to oda šutnje ponekada. Nemoj plaho srljati, Allah ti da. Kaže, alejhi salatu wasalam, znate li šta najviše uvodi ljude u vatru? Ashabi su, braćo moja, nakon poslanika, alejhi salatu wasalam, najučeniji ljudi u islamu su ashabi. Mislite da su oni bili laici, a imali najboljeg učitelja svih vremena? Bili su znani. Njihov odgovor je bio Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kale al-ajwafan. Kaže, 2 rupe koje su na tijelu čovjeka najviše uvode ljude u vatru. A ljudi rijetko obraćaju pažnju na to. El-lisan wal-farđ. Jezik i spolni organ. Te 2 stvari uništit će ljude. Od Muaz ibn Džebela se prenosi, poduži je hadis u sahihu, da Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, sjedio sa njim i da Allahov poslanik mu je govorio, dao mu me odgovore na ključne stvari u islamu. Pa mu je onda govorio, hoćeš nešto da ti kažem što je bolje od toga i tako dalje. Poduži je hadis. Poznat je, kod imama Nevevija se nalazi u jednom od 40 hadisa. Na kraju kaže mu Allahov poslanik, hoćeš sad da ti pojasnim sve ovo što sam ti govorio o islamu, o džennetu, o džehennemu, o krovu islama, o štitu, šta te možeš štititi. Hoćeš sad da ti ovo sve rezimiram. Hoću, Allahu poslanice, zašto da ne? Kaže, kufa alejke hada. I onda je izvadio vani svoj jezik Allahu poslanik i pipnuo ga, kaže prstom. Kaže, čuvaj se ovoga. Kakve sad veze ovo, sve što si mi gore pričao, kakve veze ima sa, da je to rezime, čuvaj se jezika. Kale ja Rasulallah. Hoćemo li biti to mi pitani radi onoga što pričamo? Kakve veze ima što ja nešto kažem? Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Thaqilatka ummuka ya Muaz." Majka te nemala Muaz. A kad poslanik sallallahu alejhi ve selleme nekome kaže, "Vejhak, teško tebi, majka te nemala" i tako dalje, to nije dova protiv toga ashaba, to je dova za njega. To je kontra. Kad poslanik nekoga ashaba kaže majka te nemala, to znači majka te imala. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Mi smo te poslali kao milost svjetovima. Alejhi salatu vesselam.
Kaže Allahov poslanik, majka te nemala u Muaze. Zar će ljudi na glavačke u vatru biti bačeni, osim zbog onoga što su pričali? Koliko grijeha ljudi nikad ne bi učinili u životu. A svojim udovima. Ali jezikom učine. Da mi je ovo, da mi je ono. Što bi ja ovo, što bi ja ovako, što bi ja onako. Super. Jel bi ti tako bi? Zapiše. Melice ne zezaju. On zapišu. Ti bi tako. Eto. Dođeš na sudnjemu danu. Nije, braćo moja, da neko pogrešno ne shvati onaj hadis, da onaj ko men hemme bi se jeti felem ja'melha kutibat lehu hasanatan wahid. Onaj ko krene, tako se prevodi, da uradi loše djelo, zatim biva spriječen, bit će mu, kaže, upisano jedno dobro djelo. U hadisu je men hemme, onome kome naum padne mu loše djelo. I onda kaže, stakfirullah, ću to. Znači, dođe u misao i on kaže, neću. Njemu se piše dobro djelo. I komu ga piše? Onaj koji nikad ništa ne zaboravlja. Gospodar svjetova. Jer meleci ne znaju naše misli. Znači, toliko borbe postoji unutar samih nas koji ni meleci ne prepoznaju. Nego gospodar svjetova la yansa, nikad ne zaboravlja. Pa će i meleci biti iznenađeni na sudnjemu danu sa nekim robovima koji će doći sa brdom dobrih dijela, a ni meleci ne znaju za ta djela. To je ono što se nalazi u tvome srcu. To niko ne zna sem gospodar svjetova. Zatim, Allahov poslanik ne ostavlja ashabe. Pogledajte, morate ljudima dati opciju. Morate ljudima dati opciju. Hoćete da pozovete nekog u islam. Ne možete mu samo o džehennemu pričati. O vatri. Najviše što uvodi ljude u vatru jeste spolni organ i jezik. Zatim kaže وَمَا أَكْثَرُ مَا يُدْخِلُ الْجَنَّةِ. Šta najviše uvodi ljude u džennet? Evo vam ashabi. Dao sam vam gdje trebate da djelujete preventivno. Znači, čega treba se klonite? Zatim vam govorim, evo, ako hoćete džennetske nastajbe, džennetska prostranstva, dvije stvari gledajte i gajite u svome životu. Takva Allahu wa husnul huluk. Bogobojaznost i lijepo ponašanje. Zašto Allahov poslanik kaže bogobojaznost i lijepo ponašanje? Zato što možeš biti bogobojazan, a da se lijepo ne ponašaš. I od toga nema ništa. Budi siguran. Bogobojazan, namršten, ne voliš nikoga, nijedan mu'min ti neštima, ni s kim ne možeš da staneš u safu, sve ti je stakletli. Malo nekoga napadneš, bigajre hak, ogovoriš, potvoriš, ti si najbolji, brate moj. Tebi tvoja bogobojaznost, tebi i tvoja gospodara, a tvoje loše ponašanje između nas. I ne možeš očekivati da će te ljudi zbog tvoje bogobojaznosti voliti ako se ružno ponašaš. I da ćeš imati lijepo mjesto kod njih. Tako Allah wa husnul huluk. Bogobojaznost i lijepo ponašanje. To su dva faktora ključna koja krase i unutrašnjost i vanjštinu svakog čovjeka i svake žene muslimanke. Molim Allaha dželle šanu da nam se smiluje, da nas uputi na pravi put, oprosti grijehe i sačuva nas vatre i sve ono što vodi ka vatri, a uputi nas ka džennetu i svim onim dijelima koje vode ka džennetu. Qul qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.